Sreto Evujanović, načelnik policijske uprave Prijedor, podsjetio je da im je juče oko 10.05 časova prijavljeno da je na obali rijeke Sane u naselju Raškovac uočeno tijelo nepoznatog muškarca. Obavješten je tužilac okružnog javnog tužilaštva. Na licu mjesta je izvršena blokada i obavljen uviđaj. Utvrđeno je, kako je rekao, da je riječ o licu MS iz Prijedora, a na slučaju teškog ubistva, kako je okvalifikovano krivično djelo, zajedno su u cilju prikupljanja podataka angažovani policijski službenici policijske uprave Prijedor i policijske uprave Bijeljina i uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske. Tom prilikom na području grada Prijedora je izvršeno više pretresa na više lokacija. Privedeno i lišeno slobode je više lica i kroz kriminalističku obradu došli smo do saznanja da postoji osnovana sumnja da je izvršilac navedenog krivičnog djela Momić Marko iz Prijedora, za kojim je raspisana potraga i za kojim je intenzivno tragano tokom jučerašnjeg dana, a danas smo i objavili fotografiju lica i pustili saopštenje u medije vezano za navedeno lice. Daljnji rad je pod nadzorom okružnog javnog tužilaštva Prijedor. Po nalogu tužioca danas je u nastavku istrage na tijelom ubijenog Mihajla Stupara izvršena obdukcija u Zavodu za sudsku medicinu RS-a u Banja Luci. Vujanović je dodao da u cilju istrage nije u mogućnosti dati više detalja u ovom slučaju. Brzo rasvjetljavanje teškog ubistva umirilo je i građane, posebno u dijelu naselja gdje je tijelo pronađeno. Često vidjeli da je grad Prijedor bio blokiran od strane policijskih službenika, da je bilo dosta policijskih službenika na terenu. Međutim, ovom prilikom još želim reći da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske posjeduje potrebne resurse i da se u svakom trenutku može suprotstaviti, pa evo i sa najtežim oblicima kriminala, i da to blagovremeno i profesionalno, zakonito, pod nadzorom tužilaštva i rasvjetlo. Želio bih da naglasim situaciju, radi se o teškom krivičnom djelu. Građani su jučer u tokom dana i kad je saznao, posebno dolje u naselju, vidjeli ste i kroz medijske natpise, međutim, policija je spremna da reaguje i policajci na terenu su spremni da obezbijede ličnu i materijalnu sigurnost svih građana. Momić je višestruki povratnik u izvršenju težih krivičnih djela i dobro poznat policiji. Tokom kriminalističke obrade nad uhapšenim licima bit će odlučeno ko će biti zadržan u pritvoru. Nezvanično policija je pronašla i automobil kojim je Stupar pregažen, kao i dijelove bejzbol palice na mjestu teškog ubistva. Iz policije pozivaju građane da ukoliko primijete Momića, o tom obavijeste najbližu policijsku stanicu ili pozovu servisni broj 122 s ciljem njegovog hapšenja.